Poštovani gledaoci, počinje dnevnik. Moje ime je Ivana Jović. Najpre pogledajmo vesti koje su obeležile početak radne nedelje. Gradsko veće raspisalo javne pozive za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja za proizvodnju medijskih sadržaja namenjenih televiziji i za radio, internet i štampane medije i novinske agencije u 2019. godini. Danas se obeležava Međunarodni dan borbe protiv humanog papiloma virusa, koji je jedan od glavnih uzročnika raka grlića materice. Srbija je među vodećim zemljama u Evropi po broju obolelih i umrlih od tog karcinoma. Stari crveni dnevnik polako odlazi u istoriju. Njega je u pojedinim vranjskim školama već zamenio elektronski, koji je novina u srpskom obrazovno-vaspitnom sistemu. Narodni univerzitet u Vranju u saradnji sa romskim udruženjima iz Bujanovca i Vranjske banje počinje sa obukom za 20 negovatelja romske nacionalnosti. Dinamo porazio Napredak iz Kruševca, klub malog fudbala Vranje bolji od Novog Pazara, dok su rukometaši Vranja 1-9-5-7 tesno poraženi od Kuršumlije. Vi znate šta je dobra kupovina svakog dana sa vama. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Gradsko veće grada Vranja raspisalo je javni poziv za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja za proizvodnju medijskih sadržaja namenjenih televiziji u 2019. godini. Opredeljena sredstva iznose 13 miliona dinara. Najmanji iznos sredstava koji se može odobriti po projektu je 100.000 dinara, a najveći 7,5 miliona dinara. Gradsko veće raspisalo je i javni poziv za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja i za proizvodnju medijskih sadržaja za radio, internet i štampane medije i novinske agencije u 2019. godini. Sredstva opredeljena za ove namene iznose 3,5 miliona dinara. Najmanji iznos sredstava koji se može odobriti po projektu iznosi 100.000 dinara, a najveći 1,5 miliona dinara. Krajnji rok za podnošenje prijava je 19. mart. Opozicija pokušava da radikalizuje proteste i izazove haos u Srbiji kako bi se domogla vlasti i u tome pokušava da obezbedi pomoć zapadnih sila, rekao je gostujući na Studiju B politički analitičar Božidar Spasić. On naglašava da opozicija nema nikakav program niti rešenje bilo kog problema, već da je njena jedina tačka okupljanja rušenje Aleksandra Vučića. Savez za Srbiju predstavlja apsolutno nedefinisanu grupaciju, čiji je jedini cilj rušenje predsednika Vučića, konstatuje Spasić. On tvrdi da je pritisak spolja na predsednika Srbije popustio, jer je Zapad, kako smatra, uvideo da je Vučićeva politika dobra i za Srbiju, i za mir, i za stabilnost celog regiona. Iz tih razloga Zapad sve manje vrši pritisak javno, ali zato postoje unutar zemlje te snage koje žele shvatajući da bi rušenje predsjednika Vučića zapravo u zemlji izazvali haos. Ono što posebno nas koji se bavimo ovom problematikom zbunjuje, ali javnost, evo to mislim da obične gledalce zbunjuje. Da li je moguće da recimo liderčići tih opozicionih partija idu i mole Zapad da im pomogne da dođu na vlast i da obore predsjednika Vučića? Znate, to su neke stvari koje su se svojevremeno radile. Podsjećam vas da je 2000. godine američki ambasador u Beogradu sa američkom administracijom Clintonom i ostalim koordinirao kako će doći na vlast opozicija. Nakon 19 godina istorija se ponavlja, a centar okupljanja snaga koje žele da sruše Vučića je Skoplje, tvrdi Spasić. Kako kaže,
Lideri opozicije su sve nervozniji jer njihove akcije ne daju nikakve rezultate, te stoga, kako smatra Spasić, radikalizuju proteste napadima na novinare, neistomišljenike i sve žešćim izjavama. Mene posebno brine, to je nervoza koja se pojavljuje kod pojedinih čelnika. Ja sam čuo to i gledao u Novom Sadu, to divljanje, ja bih to rekao. Posle toga imate recimo pretnje i pokušaj da jedan od bivših ministara spoljnih poslova ode u Ameriku da razgovara sa Amerikancima. On potiče iz jedne porodice, časne porodice, koja je stvarno služila ovim prostorima. Ne mogu da verujem da je otišao da moli Amerikance da ne spreče njih da dođu na vlast. Znate, to se graniči sa nekim oblikom izdaje, sa nekim pokušajem, verovatno i radikalizacije svega toga, jer ako im Amerikanci daju zeleno svetlo, oni mogu izaći, početi da razbijaju gradove. Opozicija nema ni program, ni strategiju, ni rješenje, već samo organizuje vikend proteste na kojima građani uzvikuju uopštene parole s vrlo nejasnim i nedefinisanim ciljevima, tvrdi Spasić. Radi se o jednom pokušaju destabilizacije Srbije, ali ih podsjećamo. Predsjednik Vučić je digao Srbiju na noge, ali ne zato ovim posetama, regionima, mestima, selima u kojima nikad niko nije bio. To je neverovatan potez. To je takva šamarčina koja je dobio taj šetajući krug i oni koji stoje iza njih, da oni zapravo nemaju nikakav odgovor, nikakvo rješenje, nek da pokušaju da izlepe Beograd i da nama nesrećnicima po automobilima i izlozima lepe parole. Prema tome, potez koji je predsjednik Vučić preuzeo, koji je bio i ranije planirano, nije odgovor na ove šetnje, već jedan sasvim kvalitetan odnos prema građanima ove zemlje, razmatranje inventara i da vidimo ljudi šta ćemo da uradimo, je zapravo u potpunosti eliminisao bilo kakve pokušaje tih opozicijnih snaga. Opozicije i sa zapada poručeno da se na ulici ništa ne rešava i sa sigurnošću možemo da tvrdimo da nikakvog vrućeg proleća u Srbiji, kako to najavljuje opozicija, neće biti, konstatuje Spasić. Milojko Pantić, bivši sportski novinar, nekoliko puta je govorio na protestima opozicije, a na mitingu u Topoli, pošto je opravdao NATO bombardovanje, Srbiju je optužio za raspad Jugoslavije. Urednik dnevnog portala Alo, Vasilije Papović, i urednik vesti u Srpskom telegrafu, Borko Kašanski, ocenjuju da Pantić govori ono što Đilas, Jeremić i Obradović nemaju hrabrosti da kažu. Lideri Saveza za Srbiju praktično su se odrekli Kosova i Metohije, sudeći po onome što govori Milojko Pantić, koji na mitinzima opozicije očigledno izgovara ono što Đilas, Jeremić i Obradović nemaju hrabrosti da sami kažu. Ističu za našu televiziju urednik dnevnog lista Alo Vasilije Papović i urednik vesti u Srpskom telegrafu Borko Kašanski. Nekadašnji sportski novinar je naime rekao da Kosovo nije srce Srbije, već nacionalistička izmišljotina. Uostalom, pogledajte šta je Milojko Pantić rekao na protestu opozicije u Topoli. Ali Topola je srce i duša nacionalne istorije naše lepe zemlje, a ne Kosovo i Metohija. Nacionalisti su od Kosova, odnosno od plemenske istorije Srbije iz ranog srednjeg veka, što bi rekao košarkaš Nikola Kalinić, od pre 500 godina, kada nacija i nacionalnih država nije bilo ni na vidiku, napravili su mi. Sve učestali istupi Milojka Pantića u kojima se vređa i omalovažava država u najmanju ruku su neprihvatljivi za 99,9% građana Srbije, slažu se analitičari. Kašanski Papović Pantićeve izjave kratko komentarišu rečima da ono čega se pametan stidi, time se budala ponosi i da je jedini motiv za takav stav mržnja prema vlasti, pre svega predsjedniku Aleksandru Vučiću. Dodaju da je više nego jasno da on istupa u ime lidera iz Saveza za Srbiju, jer je neverovatno da se ni posle njegovog trećeg ispada niko od njih nije ogradio od takvih izjava. Čega se pametan stidi, time se budala ponosi. Ja bi tu završio svaku priču o njemu. Naravno da je mnogo zanimljivije u čije ime on to govori, a ne govori u svoje ime, sasvim sigurno. Ti ljudi koje on predstavlja, to je koalicija Zajedno za Srbiju,
Evo, imali su, kažem, 20 dana od prvog njegovog takvog nastupa, nisu se još uvijek ogradili od toga što priča Milojko Pantić, a to su zaista, kažem, opasne tvrdnje koje nisam siguran da ne podležu ni možda i krivičnoj odgovornosti. To što oni ćute, znak negde može biti svima nama da se slažu sa tim što priča Milojko, jer ipak to su skupovi koje oni organizuju i on govori tu ne u svoje, nego u ime organizatora tih skupova. U svom obraćanju u Topoli Pantić je okrivio Srbiju da je zbog ambicije stvaranja etnički čiste države počinila nasilje nad Albancima u, kako je naglasio, bivšoj južnoj pokrajini Kosovu i Metohiji, zbog čega je kasnije Srbija i bombardovana. A onda se nama Srbima 90. godina prošlog veka ukazao najveći nekrst Slobodan Milošević, poreklom iz Lopata kraj lijeve rijeke u Crnoj Gori. On i njegova vlast, umjesto da su se trudili da nacionalne manjine, pa i Albanci sa Kosova, Srbiju doživljavaju kao svoju državu, državu u kojoj su rođeni njihovi dedovi i očevi, krenuli su da prave etničke granice i etnički čistu državu, da probleme u bivšoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji rešavaju nasiljem i ratnom politikom. Takvim tvrdnjama Pantić je, slažu se Kašanski Papović, jasno stavio do znanja da je Kosovo nezavisna država i da su tu nezavisnost priznali Đilas, Jeremić i Obradović, u čije ime istupa. Same teze koje on iznosi zaista su, kažem, blasfemične, neprihvatljive i negde, da kažem, to kad čujemo da dolazi iz Hrvatske ili sa Kosova, pa osudimo to. Ono što je simptomatično, to je da ni od jedne od ovih opozicionih stranaka nismo čuli šta oni misle o Kosovu. Znači, očigledno, jedini koji istupa je ovaj Milojko Pantić, dobro, podsjetit ću, i Sergij Trifunović je pre koliko ono čim je postavljen u svom prvom intervju dao i rekao da on vidi da je Kosovo, smatra ga da više nije srpsko. Pantić je u moru optužbi Srbiju okrivio za ratove 90-ih i čak je i Srbe izjednačio sa ustašama koji su počinili najveće zločine nad Srbima u Jasenovcu. Sadašnju vlast optužuje da je politika koju sprovodi identična onoj koju su zagovarali, kako je rekao, najveći zločinci i haški optuženici. Zločinci i haški optuženici koji ste ubijali u Srebrnici, a posle toga ste se krili od suda, kao neke babe u podrumima, vama je idol još jedan ratni zločinac Vojislav Šešelj. Analitičari zaključuju da je po tvrdnjama lidera Saveza za Srbiju, Srbija kriva za sve nedaće ovog sveta i ironično primećuju da je još preostalo da nas okrive za bacanje bombe na Hirošimu. Ovde se sve to pretvorilo u jednu ovakvu, pa ne znam ni kako bi je nazvao, sad je to već antisrpska kampanja. Ako mi treba da čujemo da su maltene Srbi sami sebe klali u Jasenovcu, onda je to stvarno svakom normalnom, razumnom čoveku, pa i da je dete i čovek i bilo šta, jasno da je to, pa ne znam, čisti idiotizam. Kašanski i Papović pitaju lidere Saveza za Srbiju zašto Milojka Pantića, ako misle drugačije, iz nedelje u nedelju pozivaju da govori na protestima koje sami finansiraju. Oni kažu da se nadaju da su Đilas, Obradović i Jeremić svesni težine stavova koje na protestima opozicije izgovara Pantić i koliko štete takve izjave nanose državi. Takav autošovinistički stav je, zaključuju, neprihvatljiv i kontraproduktivan za one koji ga zagovaraju. Organizator protesta 1 od 5 miliona, Bela Kurina, priznao da je kupovao glasove parama DS-a. Danas je Bela Kurina jedan od organizatora protesta 1 od 5 miliona. Činjenica da je ovaj političar obeležen kao predvodnik romskih učesnika šetnje govori u prilog nezvaničnim navodima da dogovor između starih partnera Demokratske stranke Roma i Demokratske stranke i dalje postoji. Prvi čovek Romske demokratske stranke, Bela Kurina, široj javnosti je postao poznat kao glavni učesnik afere o kupovini glasova pripadnika romske zajednice. Kada su Belu teretili da je novcem partije Dinara Drina Dunav kupovao glasače. Međutim, sam Bela je kasnije priznao da 3D ne stoji iza ove afere, već da su romski glasači potplaćeni novcem koji je obezbedila Demokratska stranka.
Tada je Kurina izjavio da je DS dala pare kako bi im on obezbedio podršku manjine koju njegova stranka zastupa. U Domu vojske u Vranju održan je oficirski bal koji tradicionalno organizuju pripadnici 4. brigade kopnene vojske. Ovoj večeri, koja je odisala duhom starih vremena, prisustvovali su predstavnici vojske, policije, lokalne samouprave, institucija i javnih preduzeća i ustanova. Prijatelji bala bili su Societe General Banka i holding kompanija Junko. Intoniranjem nacionalne himne počeo je tradicionalni oficirski bal u Domu vojske u Vranju. Učesnici ove večeri svojim nastupima doprineli su da svi na balu osete lepotu i duh stare srpske muzike i srpskih kola. Sa ponosom ističem da je ovde u Vranju 2008. godine po idejnoj zamisli mog kolege, komandanta brigade, brigadnog generala Milosava Simovića, formirana plesna grupa tamo daleko i 4. brigada je vratila tradiciju balova u vojsci Srbije, kakvi su obeležili društveni život u Srbiji 19. veka i bili priređivani sve do početka Drugog svetskog rata. Večerašnji bal organizujemo povodom Dana državnosti i Dana žena i time nastavljamo tradiciju druženje pripadnika 4. brigade sa najviđenijim ljudima iz svih struktura društva. Svojim nastupom plenila je plesna grupa Tamo daleko, Kraljevo Oro, Kola Kraljice Drage i Natalije Obrenović i Oficirsko kolo samo su neka od igara kojima se ovaj sastav predstavio. U okviru oficirskog bala nastupili su i vokalni solisti Dragoslav Mihajlović i Branimir Stošić, kao i virtuozna harmonici Slobodan Jovanović. Pesmama su se predstavili i poručnik Goran Stojanović i vodnik Nenad Smiljković. Sa izvođačima je nastupao kamerni orkestar i hor muzičke škole Stevan Mokranjac iz Vranja. Ovoj jedinstvenoj večeri prisustvovali su general potpukovnik Milosav Simović, komandant kopnene vojske, potpukovnik Igor Milanović, načelnik Centra ministarstva odbrane u Vranju, brigadni general u penziji Zoran Lubura, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Antić, predsednik Pčinskog upravnog okruga Srećko Pejković, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, predsednik Skupštine grada Dejan Tričković, predsednik opštine Trgovište Nenad Krstić i brojni predstavnici javnog života. Zamena starog crvenog dnevnika za elektronski novina je u srpskom obrazovno-vaspitnom sistemu. Kada je u pitanju vođenje elektronskog dnevnika, obuku su prošli zaposleni u školama na teritoriji Vranja i Pčinskog okruga. Međutim, neke škole nemaju tehničkih mogućnosti za zamenu dnevnika i tamo je aktuelna nabavka neophodne opreme kako bi ova novina zaživela i kod njih. U ostalim obrazovnim ustanovama elektronski dnevnik se vodi paralelno sa onim u papirnoj formi. Stari crveni dnevnik, dobro poznat svima iz školskih dana, polako odlazi u istoriju. Njega je u pojedinim obrazovnim ustanovama već zamenio elektronski, a digitalizacija je uslovila brojne promene koje predstavljaju izazov kako za prosvetne radnike, tako i za učenike i roditelje. Praktično to je isti dnevnik koji se inače vodi u papirnoj formi. Prednosti su velike. Kad je reč o roditeljima, mogli bi na adekvatni način da prate rad njihovih učenika, da li redovno pohađaju nastavu, kakva je to situacija po pitanju njihovog napredovanja u učenju, odnosno mogu da vide njihove ocene.
i sa te strane, znači, imali bismo blagovremenu intervenciju i od njihove strane i od strane škole da se unapredi rad učenika i ima se bolje evidencije kad je pitanje njihova prisutnost u školi. Obuka koju su nastavnici prošli bila je dvodnevna, a u školama postoje koordinatori koji prema svojim i procenama direktora mogu svakodnevno da edukuju prosvetne radnike. Kada je reč o elektronskim dnevnicima na teritoriji grada i u svim školama u Pčinjskom okrugu, mogu reći da su sve škole prošle obuku da mogu da vode te elektronske dnevnike. Situacija u školama je takva da neke škole iz tehničkih razloga nisu u mogućnosti da vode elektronski dnevnik i u toku su te pripreme i nabavka potrebne opreme, a u školama gde postoje mogućnosti vodi se elektronski dnevnik, paralelno se sa njim se vodi dnevnik u papirnoj formi. Data je mogućnost, znači, od strane ministarstva da škole koje imaju mogućnosti u potpunosti pređu na elektronski dnevnik i ne, u tom slučaju ne bi imali obavezu da vode dnevnik u papirnoj formi. Ne postoji krajnji rok kada bi sve škole trebalo potpuno da pređu na elektronski dnevnik, jer je potrebno da se prvo stvori baza podataka i tek tada će ovakva vrsta evidencije moći da se vodi na adekvatan način. Pretpostavljam da za prosvetne radnike koji su nešto stariji, da to je veliko opterećenje, da se malo teže snalaze sa tom opremom, ali svakako morat će kao i svi ostali da uče na tome i da se što pre priviknu i osposobe da mogu da vode taj elektronski dnevnik. S obzirom na to da je elektronski dnevnik sredstvo komunikacije ne samo između profesora i učenika, već i između profesora i roditelja, unošenjem podataka znatno se unapređuje uzajamna saradnja. O funkcionisanju elektronskog dnevnika brinući se tim stručnjaka koji će, između ostalog, voditi računa o sigurnosti podataka učenika. Narodni univerzitet u Vranju u saradnji sa dve romske organizacije, OFER iz Bujanovca i Romski kulturni centar iz Vranjske banje, počinje sa obukom 20 negovatelja romske nacionalnosti. Svi polaznici koji budu završili program obuke dobit će priznate sertifikate. Potpisivanjem ugovora između Narodnog univerziteta u Vranju i dva romska udruženja počinje obuka za negovatelje romske nacionalnosti koja će biti održana u specijalnoj bolnici u Bujanovačkoj banji, rekla je Gordana Dimitrijević, direktorka Narodnog univerziteta. Ovaj projekat je veoma značajan za Rome jer pored stručnog znanja dobijaju sertifikat kao i mogućnost da konkurišu za posao u struci. U saradnji sa dve organizacije udruženjima Roma, OFER iz Bujanovca i Romski kulturni centar iz Vranjske banje, Narodni univerzitet započeće od ponedeljka obuku za, sada imamo informaciju, 20 negovatelja. U početku je bilo najavi 18, mi smo takav ugovor i potpisali, sada već povećamo broj na 20. Obuka će se realizovati u specijalnoj bolnici Bujanovačka banja. Svi polaznici koji je budu sa uspehom savladali, nakon završenog tog ispita i završnog ispita, dobit će sertifikate, čime će naravno moći dalje da konkurišu za posao u vezi sa ovom strukom. Obuka za zainteresovane kandidate sprovodi se u okviru projekta Stop dečijem radu, koji finansira Fond za otvoreno društvo iz Beograda, a koji ima za cilj da mladi Romi ne napuštaju sistem obrazovanja. Prema planu i programu Narodnog univerziteta, obuka će trajati mesec dana. U galeriji Narodnog univerziteta Vranje krajem prošle nedelje u petak 1. marta otvorena je izložba slika i crteža Kristine Milivojević iz Beograda pod nazivom Transparentni mi. Izložba obuhvata slike i crteže u kombinovanoj tehnici gde preovladava apstraktni prikaz figure fragmentirano postavljene. Kristina Milivojević prvi put izlaže svoje radove u Vranju. Ova mlada umetnica kaže da njena izložba Transparentni mi predstavlja traženje odgovora za odnos naših bića prema sebi i drugima. Njenu izložbu otvorio je Goran Stanković, upravnik Galerije Narodnog univerziteta. Ova izložba obuhvata slike i crteže u kombinovanoj tehnici akrilik, tuš, ugljen, pastel, gde preovladava apstraktni prikaz figure, fragmentirano postavljene. Suština upotrebe likovnih elemenata i forme leži u stalnom preispitivanju vizualnog problema u kojem uvek ostaje nešto neodređeno i nedovršeno. Nešto što podstiče obnavljanje pitanja bez traženja definitivnog odgovora.
Transparentni mi, kako nosi naziv ova izložba, zapravo jeste traženje odgovora za odnos našeg bića prema sebi i drugima. Granice tih odnosa kao tanane, trošne i jedva prisutne, protkane strahovima, iluzijama i frustracijama današnjice. Percepcija radova kao takva je svojevrstan eksperiment elemenata koji nisu konačno rešenje, već produkt istraživanja međusobnih relacija umetnik-posmatrač. Kristina Milivojević rođena je 1985. godine u Beogradu. Diplomirala je na Visokoj školi likovnih i primenjenih umetnosti u Beogradu 2009. godine. Bavi se umetnošću i eksperimentom izraza kroz različite medije, crtež, sliku, grafiku, fotografiju i videorad. Izlagala je na više kolektivnih i samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Episkop Vranjski gospodin Pahomije osveštao je časni krst za hram svih srpskih svetitelja u selu Božinjevac u opštini Bujanovac. Nakon osvećenja krst je postavljen na hram. Priređena je i trpeza ljubavi, a episkop Pahomije razgovarao je sa članovima crkvene opštine Levosoje o nastavku gradnje crkve u ovom selu. Danas se obeležava Međunarodni dan borbe protiv humanog papiloma virusa, koji je jedan od glavnih uzročnika raka grlića materice. Srbija je među vodećim zemljama u Evropi po broju obolelih i umrlih od tog karcinoma. Godišnje oboli oko 1500, a umre oko 600 žena, što je našu zemlju svrstalo na neslavno treće mesto, odmah posle Moldavije i Litvanije, prenosi Tanjug. Statistički podaci pokazuju da se svaki dan rak grlića materice dijagnostikuje kod 5 žena, a 2 izgube bitku sa tom opakom bolešću. Postoje 2 oblika prevencije te bolesti. Jedan je vakcinacija dece školskog uzrasta, a drugi je redovni ginekološki pregledi. Imunizacija je prepoznata u našem zdravstvenom sistemu kao efikasna zaštita od HPV-a i vakcina je uvrštena u pravilnik o imunizaciji stanovništva kao preporučena vakcina od aprila meseca ove godine. A u osnovnoj školi 1. maj iz Vrtogoša kod Vranja u saradnji sa mesnom zajednicom i humanitarnim udruženjem Koce zauvek organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi koja je naišla na izuzetno dobar odziv. Prikupljene su 102 jedinice krvi. Prvu prihranu pšenice amonijačno-nitratnim đubrivima poljoprivredni proizvođači trebaju da primene do 15. marta, savetuju stručnjaci iz ove oblasti. Početkom marta najvažnija agrotehnička mera koju poljoprivredni proizvođači trebaju da obave je prihrana pšenice. Stručnjak za ratarstvo Nada Lazović-Đoković apeluje na poljoprivrednike da najkasnije do 15. marta izvrše obaveznu prihranu amonijačno-nitratnim đubrivima, nikako ureom jer se ona sporo rastvara i razlaže. Zato što je azot u amonijačnom obliku i za 1 do 2 dana će biti pristupačan bici u nitratnom obliku. Količine, ukoliko nije urađena agrohemijska analiza zemljišta, treba da budu od 200 do 250 kg po hektaru. Prva prihrana da bude polovina, a druga prihrana da bude takođe polovina azotnih đubriva i potrebno je da prva prihrana bude od 10. do 15. marta, a druga prihrana da bude 20 do 25 dana. Poljoprivredni proizvođači imaće površine i za presejavanje, jer su kasno posejali pšenicu. Oni koji imaju neposejane površine ostale su im za pšenicu, tamo gde nisu kisela zemljišta, mogu da seju i lucerku. Savetujem na tim površinima da će biti presejavanje pšenice, obavezno koriste stočni grašak ili grahoricu. Što se tiče ječma, jare kulture su posejane, ječma nije nešto bilo ove godine, ali prosto mi smo zemlja koja i ne radimo velike površine pod jarim kulturama. Poljoprivredni proizvođači mogu sejati i ovas u kombinaciji sa stočnim graškom i grahoricom. Obavezna predsetvena priprema zemljišta, stajnjak nikako u godini zasnivanja i treba da se izvrši valjanje presetve kako bi se napravio dobar kontakt između semena i zemljišta i valjanje posle setve. Kada je reč o povrtarima, oni sad vrše pikiranje rasada paradajza i paprike.
a povrtari koji rade pripremu toplih eleja, odnosno proizvodnju paprike i paradajza na otvorenom, već polovinom marta mogu da počnu da pripremaju seme za pripremu toplih leja, odnosno za proizvodnju rasada. Na osnovu stanja useva, poljoprivredni proizvođači koji su u nedoumici mogu da u poljoprivrednoj, savjetodavnoj i stručnoj službi u Vranju urade analizu zemljišta, naglasila je Lazović Đoković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju uhapsili su G.J. rođeno 1969. godine iz Vranja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se da je on 3. marta ove godine u Vranju u svojoj porodičnoj kući nakon kraće rasprave pretio supruzi da će je ubiti. Po nalogu zamjenika osnovnog javnog tužioca u Vranju osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će biti priveden tužilaštvu. Fudbaleri Dinama su deklasirali kruševački Napredak u 24. kolu Superlige Srbije. Vrednu pobedu zabeležili su fudbaleri kluba malog fudbala Vranje nad Novim Pazarom, dok su rukometaši Vranja 1957 izgubili drugu utakmicu za redom u Kuršumliji. Iz tri utakmice od 9 maksimalnih bodova fudbaleri Dinama osvojili su 7 u nastavku šampionata Superlige Srbije. U najboljoj igri do sada pobedili su Surdulici Napredak iz Kruševca rezultatom 4-0, poluvreme 1-0. Dobra serija rezultata igara nastavljena je i protiv Kruševljana, koji su nadigrani u svim elementima fudbalske igre. Dinamovi fudbaleri su u prvom poluvremenu stvorili mnogo šansi pred golom Napretka, a što je na poluvremenu bilo 1-0, krivi su domaći igrači koji su promašili mnogo prilika. Jedini gol u prvom poluvremenu postigao je Popović u 40. minutu rezantnim udarcem iz voleja. U drugom poluvremenu totalna dominacija Dinama, pa su Dimitrov dva puta i Stevanović pogodili mrežu Napretka za ubedljivih 4-0. Dinamo se na tabeli izjednačio sa Zemunom i sada imaju po 17 bodova. Radi ima 2 boda više od Dinama, Spartak i Subotice 3, a OFK Bačka ima 4 boda prednosti u odnosu na vranjski tim. Dinamo u narednom kolu gostuje Mačvi u Šapcu. Surdulički Radnik izgubio je u Nišu od Radničkog sa 4-1, iako je poveo golom Milovanovića. Radnik je osmi sa 29 bodova, a u 25. kolu dočekuje Voždovac. U Vranju je odigran prijateljski meč mladih reprezentacija Srbije i Ukrajine u malom fudbalu u sklopu priprema za nastupajuće akcije ovih selekcija. Pred oko 2000 gledalaca u Vranjskoj hali sportova reprezentacija Srbije pobedila je Ukrajinu rezultatom 5-4. I drugi meč ovih selekcija koji je odigran u Leskovcu završen je pobedom Srbije. U 15. kolu prve futsal lige Vranje je savladalo Novi Pazar rezultatom 4-1, poluvreme 3-0. Vrlo vredna pobeda koja je ostvarena na domaćem terenu i koja vodi ka begu iz opasne zone na tabeli. Strelci za vranjski tim bili su Trajković, Milenković i Kostić, koji se 2 puta upisao u listu strelaca. Vranjski tim igrao je dobro i već je na poluvremenu bilo 3-0 za domaćine. U nastavku se igralo više na sredini terena nego pred golovima, pa su u drugom poluvremenu pala još samo 2 gola. Vranje je 9. na tabeli sa 16 bodova, koliko ima i 10. Kalča iz Niša. U narednom 16. kolu Vranje gostuje ekipi Srpska u Beogradu. Drugu utakmicu za redom u nastavku šampionata Super B lige Istok Zapad izgubili su rukometaši Vranja 1957. Pobedila ih i Kuršumlija u 13. kolu prvenstva rezultatom 28-27, poluvreme 16-16. Za razliku od prethodnih meča sa Hajduk Veljkom, gde su bili totalno indisponirani, na ovoj utakmici su vranjski rukometaši igrali dobro i samo nisu na kraju imali sportske sreće da osvoje makar jedan bod. Vranje 1957 je većim delom u prvom, a i u drugom poluvremenu imao rezultatsku prednost, ali su na kraju dozvolili vranjski rukometaši da domaćin osvoji bodove. 2 minuta pre kraja meča Vranje 1957 je vodilo sa 27-26, ali su za 2 minuta Vranjanci primili 2 gola i izgubili bodove. U timu Vranje 1957 najefikasniji je bio Marković sa 10 pogodaka, koliko je postigao i Milutinović u timu Kuršumlije. Vranje 1957 je na 6. mesto u tabele sa 12 bodova, a u narednom kolu dočekuje na svom terenu Zlatar iz Nove Varoši. Odbojkašice Vranja savladale su Užičko jedinstvo. Odbojkaši su izgubili u Nišu od desetke, a odbojkašice Pande su poražene u Boru od istoimenog domaćeg tima.
Kolo pre završetka ovogodišnje sezone u prvoj ligi odbojkašice Vranja ostvarili su 11. pobjedu u prvenstvu. Savladale su na domaćem parketu ekipu Jedinstva iz Užica rezultatom 3-1 u setovima. Odbojkašice Jedinstva, koje su slabije plasirane na tabeli od Vranja, pružile su žestok otpor vranjskom timu, pa je utakmica protekla u zanimljivom nadigravanju. Vranje je prvi set dobilo rezultatom 25-23. Užičanke su se revanširale u drugom setu identičnim rezultatom. U trećem je viđena velika borba za svaki poen, pa je on završen na razliku 26-24 u korist Vranjanke. Gošći su se predali u četvrtom setu, pa je on završen rezultatom 25-12 za Vranje. Vranje je na sedmom mestu sa 34 boda, a posle jednonedeljne pauze zbog turnira Kupa Srbije u posljednjem kolu Vranje gostuje Takovu u Gornjem Milanovcu. Odbojkaši Vranja glatko su izgubili meč u Nišu desetke sa 3-0 setovima u prvom kolu doigravanja druge lige Istok. Vranjski odbojkaši su igrali podređenu ulogu u ovom meču jer su uspjeli da osvoje samo po 14 poena u prvom i trećem, a jedan više u drugom setu. Vranje je treće na tabeli sa 30 bodova, 6 manje od desetke i čak 12 bodova manje od Topličanina iz Prokuplja u skraćenoj ligi od 8 klubova. U 16. kolu Vranje igra u Negotinu sa Hajduk Veljkom. Odbojkašice Pande su rezultatom 3-2 izgubile u Boru od istoimenog domaćeg tima. Iako je Bor šesti na tabeli i ima 11 bodova manje od Pande, uspeo je da pobedi vranjski tim. Boranke su povele sa 1-0, dobivši prvi set sa 25-21. Panda okreće rezultat u svoju korist, jer drugi set pobeđuje sa 25-10 i treći sa 25-22. Odbojkašice Bora izjednačavaju rezultatom na 2-2 kada su rešile četvrti set u svoju korist rezultatom 25-21. U taj brek Bor pobeđuje sa 15-9 i osvaja 3 boda na ovom meču. Panda je treće na tabeli sa 38 bodova, ima 7 bodova za ostatka sa Niškom desetkom. U narednom kolu Panda dočekuje Pirot. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno, svežije mestimično sa kišom. Vetar slabiji umeren zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 0 do 9, a najviša od 12 na severu do 17 stepeni na istoku i jugu. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim infekcijama. Nesanica i promenljivo raspoloženje su mogući kao meteoropatske reakcije. Da vidimo i kakvo nas vreme očekuje do kraja nedelje. Polako smo došli do kraja dnevnika. Podsjetimo se koje su to najvažnije vesti za danas. Gradsko veće raspisalo javne pozive za sufinansiranje projekata iz budžeta grada Vranja za proizvodnju medijskih sadržaja namenjenih televiziji i za radio, internet i štampane medije i novinske agencije u 2019. godini. Danas se obeležava Međunarodni dan borbe protiv humanog papiloma virusa, koji je jedan od glavnih uzročnika raka grlića materice. Srbija među vodećim zemljama u Evropi po broju obolelih i umrlih od tog karcinoma. Stari crveni dnevnik polako odlazi u istoriju. Njega je u pojedinim vranjskim školama već zamenio elektronski, koji je novina u srpskom obrazovno-vaspitnom sistemu. Narodni univerzitet u Vranju u saradnji sa romskim udruženjima iz Bujanovca i Vranjske banje počinje sa obukom za 20 negovatelja romske nacionalnosti. Dinamo porazio Napredak iz Kruševca, klub malog fudbala Vranje bolji od Novog Pazara, dok su rukometaši Vranja 1-9-5-7 tesno poraženi od Kuršumlije. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji i ostanite na kanalu televizije Vranjska Plus. Prijatno veče.